Novu godinu po julijanskom kalendaru koja se večeras dočekuje obeležavaju Srpska, Ruska i Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija, kao i pravoslavni vernici širom sveta. I ova nova godina biće dočekana u skladu sa epidemijskim merama. Spektakl povodom nove 7529. iz nove koncertne dvorane u Novom Sadu publika će moći da prati online. A detalje o izvođačima i programu zna naša novinarka Milana Kadrić. Milana? Tako je, Tamara, na 14 lokacija u Novom Sadu biće priređen spomenuti spektakl. Imaćemo zaista raznovrstan muzički žanr, kako su najavili, i eto, po prvi put ovde iz koncertne dvorane u Novom Sadu će se čuti zvuci koncertne muzike. I neće to samo biti koncertna muzika, kako je najavio direktor Stefan Milenković, krenuće se sa ozbiljnim operskim arijama, preko bohemske rapsodije benda Queen i završit će se sa dve numere koje će Stefan Milenković odsvirati zajedno sa Vasilom Hadžimanovim. U pitanju su numere Christmas Song i Preko brda, preko brega. Naravno, bit će one u jednom zanimljivom aranžmanu. Imaćete prilike od 20 časova to da pogledate na platformi visitnas.rs, kao i na YouTube kanalu Fondacije Novi Sad 2021. 23 časa bit će rezervisani za nastup benda Električni orgazam, a u novu godinu po julijanskom kalendaru uvršće nas band Butch Cassidy. Biće zaista interesantno, eto, ja sam spomenula, po prvi put ćemo imati prilike iz nove koncertne, zaista velelepne dvorane. Imate, verujem, prilike i kadrove da vidite naše Sonje Mitrović, koja je u subotu uradila intervju sa Vasilom Hadžimanovim i Stefanom Milenkovićem, da vidite i da čujete, i verujem da ćete uživati. Dakle, visit nsa.rs je platforma, a ukoliko poželite da promenite malo žanr, imate priliku na našem prvom programu da gledate program koji smo pripremili za ovu novu godinu. Od 21 čas čeka vas vokalni solista Bane Šević, a od 23 časa počinje naš novogodišnji program pod nazivom Veseli se, srpski rode.